Trenutno preko 425 miliona ljudi živi sa dijabetesom. Većina obolelih ima tip 2 dijabetesa koji se u velikoj meri može sprečiti kroz redovnu fizičku aktivnost, pravilnu i uravnoteženu ishranu i promociju zdravog životnog okruženja. Kada osobe ili pojačano žedne, pojačano imaju osjećaj pojačane gladi i pojačanog mokrenja. Tako da su to neki simptomi kada nam se oni najčešće javljaju ili, kažem, prosto kada se slučajnim laboratorijskim nalazom utvrdi u nekoliko uzastopnih merenja abnormalnosti u tom nalazu. Svaka druga osoba sa tipom 2 dijabetesa ne zna da ima dijabetes. U Srbiji trenutno boluje preko 750.000 ljudi sa dijabetesom. Ono što je zabrinjavajući podatak, pored ove velike brojke, jeste što polovina njih i ne zna da boluju od dijabetesa, a ne znaju iz prostog razloga što ljudi nemaju u Srbiji naviku da idu redovno kod lekara i da vrše redovne preglede. U Srbiji je dijabetes peti vodeći uzrok umiranja i peti vodeći uzrok opterećenja bolestima. Kako je novi način i tempo života ubrzan, granica se značajno pomerila. Također i među decom, sve više viđamo gojazne dece i najčešće se tu radi o nekom vidu netolerancije ili intolerancije na glukozu. U Srbiji polovina obolelih čini radno sposobno stanovništvo. Približno 39% obolelih nije dijagnostikovano i ne zna da ima dijabetes. Ministarstvo zdravlja Vlade Republike Srbije je pokrenulo inicijativu u ovoj godini i krenulo je sa uvođenjem registra, ali za sada je registar uveden samo u 14 domova zdravlja od preko 100 koliko ih ima u zemlji Srbiji. Registar je neophodan kako bi znali na šta posebno da se ukaže i poveća cela ta pažnja kada je dijabetes u pitanju, s obzirom da je dijabetes kompleksna bolest. Dijabetes može predstavljati veliki ekonomski teret za pojedinca i porodicu. U mnogim zemljama samo troškovi injekcije insulina i dnevnog monitoringa glikemije predstavljaju polovinu prosječnog porodičnog prihoda.